Pratite Dnevnik, dobar dan. Evo šta možete gledati. Čeka se otvaranje BiH granica, priliv novca iz dijaspore izuzetno bitan. Strah od izlaska iz Bosne i Hercegovine i zabrana ulaska do ivice ponora doveli radnike u turizmu, vaučeri rješenje. Sad o predsjedavajućim državnog zastupničkog doma govorimo o oporavku ekonomije, aferama, izborima. Pozitivna priča iz Živinica. Grad pomaže privrednike, planirani novi koraci. Završena je sjednica državnog zastupničkog doma. Treba izdvojiti da je prihvaćena hitna procedura te obavljena rasprava o izmjenama zakona o PDV-u koje nose pomjeranje prijave poreza sa 10. u mjesecu na kraj mjeseca. Pred parlamentarcima su bile izmjene zakona o Ustavnom sudu koje, ako budu usvojene, što je teško očekivati, znače promjenu načina izbora stranih sudija u Ustavnom sudu. Sjednica će biti nastavljena sutra. Federalna uprava civilne zaštite odgovorila je na više od 20 pitanja članova Komisije za sigurnost parlamenta Federacije o javnim nabavkama u posljednjih mjesec i po, a najviše o spornoj nabavci respiratora. Tvrde da su cijene formirane na osnovu cijena na tržištu, te da su procjene vršene na osnovu pristiglih ponuda i mogućnosti kratkih rokova isporuke. Dodaju da su primali ponude ovlaštenih trgovaca medicinske opreme. Odgovornost za pisanje specifikacije prebacili su na Zavod za javno zdravstvo, koji je to ranije negirao. O svim ovim temama govorimo i u nastavku. Naš gost je Denis Zvizdić, dopredsjedavajući zastupničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Gospodine Zvizdiću, dobar dan vam želim. Izmjene zakona o PDV-u su u hitnoj proceduri. Izmjene donose prolongiranje roka za podnošenje prijave za plaćanje PDV-a sa 10. u mjesecu do posljednjeg radnog dana u mjesecu. Koliko je to bitno za privrednike u procesu oporavka ekonomije? Dobar dan, hvala na pozivu i lijep pozdrav vašim gledalcima. Obavljena je danas rasprava po hitnoj proceduri o dopunama zakona o PDV-u u smislu pomjeranja roka plaćanja prijave i plaćanja PDV-a za zadnji dan u mjesecu, što je u stvari stari ili višegodišnji zahtjev poslodavaca i privrednih komora Bosne i Hercegovine, koji je posebno u ovome vremenu pandemije kada svi osjećamo veliku ekonomske posljedice takve krize, došao do izražaja i postao posebno značajan. Dakle, usvajanje ovog zakona u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, dakle ne samo u predstavničkom domu, nego i u Domu naroda, će biti pravi lakmus papir da li parlamentarci Bosne i Hercegovine žele u ovome trenutku da pomognu realnom sektoru, žele u ovome trenutku da pomognu privrednicima, poslodavcima, da sačuvamo novac u novčanim tokovima, da povećamo likvidnost preduzeća, da na takav način pomognemo privrednim subjektima da sačuvaju radna mjesta. Ako se usvoji ovaj zakon, samo će recimo u federaciji, u skladu sa analizama koje je uradilo Udruženje poslodavaca federacije, ostati u opticaju između 100 do 150 miliona konvertibilnih maraka, što će biti značajna sredstva koja će biti velika pomoć našim privrednicima. Prema tome očekujem da, kao sam već rekao, će zakon biti usvojen, jer on u ovome trenutku u stvari predstavlja jednu od brojnih mjera koje očekujemo da će biti usvojene u narednom periodu, ali koje više neće predlagati zastupnici, kao što je to slučaj sa zakonom koji sam ja predložio, nego vijeće ministara i drugi nivoji izvršne vlasti, kako bi se pomoglo realnom sektoru. Jer realni sektor je u krizi, realni sektor puni budžete i naravno da javni sektor mora jednako kao i realni učestvovati u sanaciji ekonomskih posljedica pandemije izazvane koronavirusom. Evo, gospodine Zvizdiću, na dnevnom redu su bile izmjene zakona o Ustavnom sudu. Naći će se opet sutra. Šta se može očekivati?
Mi smo danas prekinuli zasjedanje, sutra ćemo ga nastaviti. Sutra će biti na dnevnom redu tačka koja je vezana za izmjene zakona o Ustavnom sudu. Ono što mogu reći ispred stranke Demokratske akcije kojom ja pripadam jeste da je zakon i sa pravnog i sa političkog stanovišta antiustavan, diskriminatoran i u potpunosti neprihvatljiv. Ustavni sud je čuvar ustavnosti i zakonitosti Bosne i Hercegovine i bilo kakve izmjene koje se žele napraviti sa prijedlogom ovoga zakona moguće je napraviti samo sa promjenom Ustava Bosne i Hercegovine. Uostalom, takav stav je dala i Ustavno-pravna komisija Bosne i Hercegovine i o tome je govorila naravno Jelma Čolok, kao jedan istaknuti pravnik sa dugogodišnjom praksom. Prema tome, za nas su ove izmjene potpuno neprihvatljive. One mijenjaju način izbora međunarodnih sudaca, što naravno nije moguće bez promjene Ustava, jer je riječ o sudijama koje imaju jedan ozbiljan, dakle, međunarodni background, veliko iskustvo i neophodni su za normalno funkcionisanje Ustavnog suda. A osim toga, sama ideja da strane sudije bira dom naroda, a ne predstavnički dom, kao predstavničko tijelo građana, je naravno u potpunoj suprotnosti sa onim što trenutno piše Ustavu Bosne i Hercegovine i sa reprezentativnošću onih koji su izabrani u ime građana Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo nije pravi put. Što se tiče Stranke demokratske akcije, ovaj prijedlog neće biti podržan. Mi dalje smatramo da Ustavni sud u ovom trenutku ima dobar sastav koji garantuje zaštitu Ustava, zaštitu ustavnosti, zakonitosti i koji u svom sastavu ima ljude koji imaju vrlo ozbiljne međunarodne reference. Evo, ja sam već spomenula u uvodu, državno tužilaštvo je pokrenulo istragu u aferi respiratori. Jeste li vi zadovoljni reakcijama institucija s obzirom da su vrlo česte žalbe na rad BiH pravosuđa? Hoće li sada reakcija biti adekvatna? Pa ja vjerujem u profesionalnost našeg pravosudnog sistema. Naravno, nije korektno, na neki način nije ni dozvoljeno govoriti o procesu koji je u toku, no kako vidimo iz medija, svjedoci smo da tužilaštvo kontinuirano radi na pomenutom slučaju, što u stvari pokazuje, dokazuje da tužilaštvo ima i plan i program i dinamiku kojom pristupa ovoj, kako ste nazvali, aferi respiratori. Ja sam sasvim siguran da će oni na jedan stručan, koncizan, profesionalan, nepristrasan i na zakonu zasnovan način obraditi i ovaj slučaj dovesti do njegove finalizacije. Evo, još jedna afera uzdrmala je BiH javnost proteklih dana. Radi se o korona partiju na kojem je prisustvovao državni ministar Staša Košarac. U parlamentarnoj proceduri narednih dana će se naći inicijativa opozicije za njegovu smjenu. SDA se do sada nije oglašavala. Šta očekujete i kako ćete glasati? Ja sam i ranije govorio o tome. Rekao sam da je riječ osobama koje su napravile grubu grešku, dali su vrlo loš primjer, posebno osobama koje, naravno, imajući u vidu neki njihov background, nisu smjeli to uraditi u vremenu kada su postojale jasne mjere zabrane, epidemiološke mjere koje su morale biti ispoštovane i tako dalje. Procedura je proslijeđena, procedura smjene gospodina Košarca i zamjenika ministra je proslijeđena od strane parlamenta ka vijeću ministara na izjašnjenje i naravno ako predsjedavajući vijeća ministara koji je predložio gospodina Košarca kada ga je parlament imenovao, predloži smjenu gospodina Košarca i zamjenika ministra, Stranka demokratske akcije će takav prijedlog i podržati. Gospodine Zvizdiću, izbori su raspisani za Mostar ponovo. Ne, nema ni budžeta koji bi osigurao provedbu izbora. Može li se do izbora u Mostaru ove godine i hoće li i kako budžet konačno biti usvojen? Pa mi očekujemo svi da će nam predsjedništvo što je moguće ranije i što je moguće prije uputiti u parlamentarnu proceduru budžet institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo je ovlašteni predlagač budžeta institucija Bosne i Hercegovine. Trebalo je to davno raditi jer vijeće ministara je pripremilo budžet, tako da čim budžet dođe u sekretarijat
parlamentarne skupštine. Mi ćemo ga staviti na dnevni red, raspraviti i nadam se usvojiti budžet za ovu godinu. No, mene raduje izjava predsjedavajućeg vijeća ministara, gospodina Tegeltije, koji je na jučerašnjem zasjedanju parlamenta rekao da novac za izbore neće biti problem i neće biti prepreka za održavanje izbora. U skladu sa izbornim zakonom, ako ne dođe do pravovremenog obezbeđivanja sredstava za koje su zadužene i općine, i kantoni, i država i tako dalje, izbori mogu biti odgođeni za maksimalno mjesec dana, no vidjet ćemo šta će se desiti u nekom narednom periodu. Naravno, svi smo bili razočarani, da ne kažem i frustrirani činjenicom da izbori nisu raspisani za grad Mostar. Dakle, vrijeme je da se izbori u Mostaru održe. To je svima jasno, svim političkim sudionicima u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Bosni i Hercegovini. Prilikom naše zadnje posjete Briselu, to je bila centralna tema ili centralno pitanje svih evropskih dužnosnika, da li će u Mostaru biti održani izbori. Svi su za to jako zainteresirani. To će opet biti jedan dokaz, pokazatelj, lakmus papir demokratskog sustava Bosne i Hercegovine i ja očekujem da izbori u Mostaru moraju biti održani. Da li istovremeno, kada i ovi lokalni izbori ili može doći do pomjeranja od maksimalno mjesec ili dva, to ćemo vidjeti, ali vrijeme je da građani Mostara izađu na izbore, vrijeme je da građani Mostara izaberu legalno gradsko vijeće koje će raditi svoj posao i omogućiti da Mostar svoje prirodne, svoje ljudske i sve druge kapacitete kao jedan od najljepših, najperspektivnijih gradova Bosne i Hercegovine stavi u funkciju. Sada to nije moguće, dole praktično ne postoje nikakve investicije, dole se samo recikliraju i troše budžetska sredstva, tako da Mostar nema tu razvojnu komponentu. Moraju biti održani izbori, izabrano općinsko vijeće i da Mostar u stvari krene putem svoga razvoja. Očekujemo unapređenje u tom procesu. Gospodine Zvizdiću, hvala vam na izdvojenom vremenu i za ovaj razgovor. Hvala vam. U vremenu teške borbe sa ekonomskim posljedicama epidemije iz Živinica stiže pozitivna priča. Kako bi se na što lakši način izborili sa ekonomskim problemima, privrednici u ovom gradu imaće na raspolaganju 1 000 000 maraka iz gradskog budžeta. Zadovoljni su podrškom, a gradonačelnik kaže da ovo nije kraj. Vahidin Mujagić. Pravo na pomoć privredi imaju svi obrtnici i privredna društva u gradu Živinice. Prednost imaju oni koji su bili spriječeni da rade. Među aplikantima za subvencije je i vlasnica frizerskog salona Razija Spahić. Iako nije radila u protekla 2 mjeseca, uposlenike nije otpuštala. Aplicirali jesmo, pa za naše malo preduzeće to je puno, zato što sve što zaradimo je tu. A što se tiče i ostalih firmi, mislim da će svi aplicirati jer imaju pravo na to i mislim da će dobro doći svakom. Vlasnik firme Suad, koja se bavi proizvodnjom vatrogasnih vozila, ima 20 uposlenika. Kaže da nije radio u proteklom periodu jer je firma orijentisana isključivo na izvoz, koji je bio otežan. Još nije aplicirao za sredstva iz budžeta, a uskoro očekuje da svi radnici ponovo budu za mašinama. Pa od koristi je sigurno. Ako bude bilo mogućnosti da dobijemo nešto od države, neku pomoć, neku subvenciju, sigurno da ćemo aplicirati kao i svi drugi privrednici, vjerovatno. Imamo ugovore dobre za ovu godinu dana i sada ćemo nastaviti od 1. juna ako bude. Znači imamo više ugovorenih ugovora za ovu godinu, vratit ćemo radnike na posao i krenut ćemo kao i prije što smo radili. Grad Živinice prvi je u Bosni i Hercegovini i jedini osigurao 1 000 000 maraka za privredu u živom novcu. Aplicirati mogu obrtnici, ali i privredna društva. 1 000 000 maraka u novcu imamo na raspolaganju koje ćemo podijeliti na način nakon što uradimo to apsolutnu analizu, odredimo jasne kriterije, a zato smo formirali tim, dakle, krizni štab za privredu. Krizni štab za privredu vode ljudi iz struke, privrednici, obrtnici i profesori. Osim ovih sredstava, grad je uveo niz olakšica za privrednike. Oslobodili smo obrt, dakle, prilikom osnivanja obrta nema nikakve nadoknade. Imamo smanjene za 5 puta smanjene sve takse koje donosi organ uprave. Imamo mogućnost, dakle, da prilikom ovjere dokumentacije za tendere da se ne plaća apsolutno ništa. Živinice su u posljednjih 10 godina od poljoprivredno orijentisane općine izrasle u grad koji ima registrovanih 1300 obrta i 390 privrednih društava.
Grad ima jednu od najvećih i najmodernijih industrijskih zona u Bosni i Hercegovini. Proizvodnja u kompaniji ArcelorMittal u Zenici obustavljena je do daljnjeg jer se veliki broj radnika nalazi na čekanju zbog situacije uzrokovane koronavirusom, odnosno upotrebe korona zakona. Više detalja očekuje se na sutrašnjoj konferenciji sindikata kompanije. Iz ArcelorMittala se još nisu obratili javnosti povodom prekida rada, ali jesu iz Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine. Od generalnog direktora Nikila Mehte zatražili su hitno poništenje odluke o uvođenju prekida rada, s obzirom da je odluka donesena bez konsultacija sa sindikatom na način propisan zakonom o vijeću uposlenika, što je čini ništavnom. U Bosni i Hercegovini danas je jedan novi smrtni slučaj od koronavirusa. Na UKC-u Banja Luka preminuo je jedan muškarac. Na osnovu testiranih 328 laboratorijskih uzoraka u posljednja 24 sata, koronavirus je potvrđen kod 14 osoba. Među njima je i 5 medicinskih sestara i tehničara iz bolnice u Prijedoru. Resorni entitetski ministar rekao je da ne očekuje pogoršanje epidemiološke situacije u ovom BH entitetu, ali očekuje pojedinačna žarišta. Jednostavno se desi određene situacije u kojima se desi da više lica bude zaraženo na istom određenom području. I to će se vjerovatno dešavati i kod nas u nekom narednom periodu. Ono što je bitno je da higijensko-epidemiološke službe, domova zdravlja i institut budu spremni da ciljano odreaguju u tim slučajevima zajedno sa inspekcijom i da se ograniči odmah širenje te vrste, da tako kažem, žarišne epidemije. Ja ne očekujem da će biti nekog globalnog pogoršanja situacije. U posljednja 24 sata u Federaciji je testirano 900 uzoraka, od kojih je 5 bilo pozitivno na COVID-19. U pitanju su osobe iz Tuzlanskog, Zeničko-Dobojskog i kantona Sarajevo. Iz federalnog štaba poručuju da je epidemiološka situacija stabilna i pod kontrolom. Početkom 6. mjeseca očekuje se omogućavanje ulaska putnika u Bosnu i Hercegovinu, a razmatra se kako će biti omogućen ulazak. Nakon 2 mjeseca otežanog transporta robe, Republika Hrvatska omogućila je tranzit teretnog prometa na svim svojim graničnim prijelazima. Ovom odlukom znatno će se smanjiti gužve. Iz granične policije Bosne i Hercegovine su pozdravili otvaranje, s obzirom da su se za vrijeme restriktivnih mjera povodom pandemije za promet teretnih motornih vozila koristila samo 3 granična prijelaza. A Bosna i Hercegovina bi trebala otvoriti granice 1. juna. Na tome insistira i BH dijaspora. Pored održavanja kontakata sa porodicama i prijateljima iz Bosne i Hercegovine, njihov dolazak će omogućiti veći priliv novca koji je za državu u ovoj krizi prijeko potreban. Salem Gugić, slikar i prodavac svojih djela, strahuje zbog predstojeće sezone. Ukoliko ne bude dolaska dijaspore, upitan je i njihov posao. Što se tiče same dijaspori, znači sve ovi ulični prodavači kao mi što prodamo slike, oni su nam u ti 4 mjeseca 90% mušterije i koji stvarno puno potroši para. Sad ova sezona, ako nam ne dođu, to će biti jedan mali haos. To misli Jarmin Alagić iz biznis centra BH Dijaspore. Bosna i Hercegovina jednim dijelom živi od tog novca. Ukoliko bi njihov dolazak bio nemogućen, posljedice bi bile katastrofalne. Očekujemo da dosta njih ove godine neće doći. Mi često govorimo o novčanim doznakama koliko su nam bitne. No, međutim, na stotine hiljada ljudi dolazi ovdje svako ljeto, jako puno troši i naše neke procjene su da od ukupne potrošnje jeli, u Bosni i Hercegovini od nekih 24 milijarde, dijaspora tokom ljetnih mjeseci samo potroši između milijardu i milijardu i pol. Mnoge države Evrope već radi na tome da privuku turiste kako bi brže oporavili svoju privredu. Na tome treba da radi i Bosna i Hercegovina. Ahmed Husagić, koordinator za integraciju Austrijske političke partije SPO te državni delegat u Domu naroda Denis Bećirović, tražili su od BH vlasti da se olakša dolazak dijaspore u domovinu, ali uz sve zaštitne mjere. Isto bi trebalo tražiti i od zemalja Evropske unije kada su u pitanju putovanja naših građana. Ako se ta odluka Evropske unije produži nakon 15. juna, da se ipak ne odnosi na države Zapadnog Balkana, nego da ljudi iz Bosne i Hercegovine i Srbije mogu da putuju u Evropsku uniju. Također da bi
ova inicijativa prošla. Vrlo je bitno da vlada Bosne i Hercegovine također preduzme određeni korak. Ja vjerujem da prvi i najbolji korak je bi bio da se obrate visokom predstavniku Evropske unije, gospodinu Sattleru. Svake godine novčanim doznakama BH dijaspora pomaže svoje porodice. Ta vrijednost na godišnjem nivou je oko 2 milijarde dolara. Ove godine se očekuje pad novčanih doznaka i do 20%. Možemo očekivati sigurno da će pad doznaka iznositi orijentacijno oko pola milijarde maraka, što znači jako puno za BiH. 1.600.000 osoba rođenih u Bosni i Hercegovini živi u preko 50 zemalja širom svijeta. Oni žele doći, a Bosni i Hercegovini su potrebni. Na potezu su vlasti Bosne i Hercegovine koje moraju iskoordinisati i omogućiti bezbjedan dolazak u Bosnu i Hercegovinu. Iz Katara je stigla humanitarna pomoć u vidu medicinske i zaštitne opreme za Bosnu i Hercegovinu. Katar je jedina arapska zemlja koja je do sada poslala avion pomoći Bosni i Hercegovini, uprkos činjenici da se i sama suočava sa mnogo težom situacijom pandemije nego naša zemlja, naglasili su iz Državnog ministarstva vanjskih poslova. Katar je poslao 10 tona pomoći avionom Dreamliner Boeing 787, koji je jedan od najvećih civilnih aviona koji je ikada sletio u Bosnu i Hercegovinu. Niz zamjerki stiglo je iz Vijeća Evropske unije o ekonomskoj situaciji u Bosni i Hercegovini i djelovanju u krizi tokom pandemije. U izvještaju se navodi da je koronavirus naglo pogoršao ekonomski proces koji je već krenuo prema dole, a posebno je to uticalo na transport i turizam. Pandemija je dobro potresla i BH zdravstveni sistem, te je potrebno što skorije otkrivanje nedostataka, adekvatno i održivo finansiranje. Sada su ugrožena i radna mjesta, preduzeća, posebno mala i srednja, samozaposleni i mala porodična preduzeća znatno su pogođena pandemijom i treba im hitna podrška, navode pored ostalog iz Vijeća Evropske unije. Budućnost BH turizma i turističkih radnika tema je naše sljedeće priče. Istraživali smo postoji li šansa za spas ove grane privrede u ovoj sezoni, te kakve su mogućnosti ljetovanja u Bosni i Hercegovini, ali i van njenih granica. Mirza Salković. Jedna od najteže pogođenih grana privrede u svijetu, pa tako i u Bosni i Hercegovini zbog posljedica pandemije virusa COVID-19 je turizam. Kočnice oporavku su zatvorene granice i rigorozne kontrole. Dok se drugi sektori polako oporavljaju, turistički radnici se nadaju da će barem spasiti drugi dio ljetne sezone. Mi u turističkoj zajednici pratimo dobro ovu situaciju koja se dešava, kako se razvija u Evropi, u zemljama, u susjedstvu. Nadamo se da će i pandemija ovoj doći kraj i da će popuštanjem granica sigurno turisti krenuti u posjete. Ne možemo očekivati blizu sezonu kakvu smo imali prethodnih godina. Sad nam je veoma bitno da pokušamo spasiti što se može spasiti. Vlasnici turističkih agencija trpe teške ekonomske gubitke. Prema statističkim analizama brojnih svjetskih djelatnika, svakoj trećoj turističkoj agenciji je izvjestan bankrot. Trenutno je jako teško predvidjeti bilo šta. Možemo definitivno reći da je u toku ove godine preko 60% aranžmana otkazano i da od ove godine praktično nema ništa. Turističke agencije apeluju da rješenje problema vouchera bi moglo u određenoj mjeri popraviti stanje turističkih radnika. Dosta tih agencija jednostavno su naplatile svoje aranžmane, proslijedile su novce hotelima da bi čuvali te rezervacije. Trenutno, što je vrlo bitno, je da se uvedu ti voucheri, da se zaštite agencije. Jer ukoliko krenu potraživanja od ljudi, to će biti jako, jako teško. Građani naše zemlje navode da su male šanse za ljetovanje izvan Bosne i Hercegovine. Granice ne predstavljaju toliki problem, koliki problem predstavlja nedostatak novca. Može ako nisi ostao bez posla. Ako si ostao bez posla, vjerovatno ti neće biti do odmora. Znači, sve korona je sve poremetila i na sve utjeca, sve je to lančano. To je pitanje i za ljude u Bosni i Hercegovini. Da li oni imaju novca da putuju po svojoj zemlji i da li imaju uopće odmora, jel, budući da je već dva mjeseca smo, jel, u pandemiji koronavirusa. Nigdje niko, kakav turizam, kak bakrač, kako more, ko će otići, gdje će otići, kako, gdje da odem, gdje god kreneš, lijevo niko, desno niko. Naša zemlja u velikoj mjeri ovisi o turizmu.
jer na ovu granu nadovezuje se preko 50 drugih grana industrije. Turistički djelatnici čekaju odgovore i pomoć kako ova grana ne bi doživjela totalni kolaps. U svijetu je zabilježeno blizu 4 miliona i 900.000 slučajeva koronavirusa. Skoro 2 miliona ljudi je ozdravilo, dok je 320.000 slučajeva završeno smrtnim ishodom. Svjetska zdravstvena organizacija upozorila je da podaci o broju osoba koje su ozdravile nisu precizni, jer sve zemlje ne šalju ažurirane spiskove. Među aktivnim slučajevima 98% je sa lakšim ili srednjim simptomima, a oboljeli nisu životno ugroženi. Najviše slučajeva ukupno je zabilježeno u SAD-u, a slijede Španija, Rusija, Velika Britanija, Italija, Iran, Njemačka i Francuska. Američki predsjednik Donald Trump zaprijetio je još jednom da će trajno obustaviti finansiranje Svjetske zdravstvene organizacije ukoliko se ona ne obaveže na poboljšanja u narednih 30 dana, kao i da će preispitati članstvo SAD-a u tom tijelu. Trump je prethodno izjavio da je Svjetska zdravstvena organizacija obavila veoma loš posao u rješavanju krize sa virusom, a jedini način na koji treba da krene naprijed je taj da pokaže nezavisnost od Kine, kazao je Trump i dodao da je njegova administracija već počela diskusiju o reformi. Oglasila se i Kina. U prvoj fazi popuštanja mjera zaštite od koronavirusa dozvoljeno je treniranje pojedinih grupa sportista u Bosni i Hercegovini i pored toga nema naznaka kada bi moglo doći do nastavka takmičenja, iako su mnoge evropske zemlje već odredile datum ponovnog početka. Iako su mnogi premijer ligaši nakon testiranja počeli sa grupnim treninzima, nema odluke o mogućem nastavku prvenstva. Mnogi su označavali Alena Šeranića i Ministarstva zdravstva Republike Srpske kao glavnog kočničara nastavka fudbalskog prvenstva, ali on ističe da nema nikakve nadležnosti u oblasti sporta. Mi smo dali mišljenje sa aspekta javnozdravstvene struke i onoga što mislimo da bi bilo poželjno u ovom trenutku kada razgovaramo o tome da radimo u narednom periodu. Kako i na koji način će odlučiti Ministarstvo sporta, koja se definitivno bavi tom problematikom, mi nismo nadležni za sport i mi nismo uključeni uopšte u pripreme sportskih kalendara, sportskih takmičenja i tako dalje, ne znamo na koji način se to svakako odvija. Pokušali smo kontaktirati i Ministarstvo omladine i sporta u Vladi Republike Srpske, ali odgovora nije bilo. Fudbaleri su se sigurno zaželjali svog posla. Popularni plemići su nakon jučerašnjih testiranja danas počeli sa grupnim treninzima, dok je Tuzlanska Sloboda juče krenula sa radom. Mi smo sportisti i mi jedva čekamo da krenu utakmice i što se kaže, u našem sad slučaju borba za goli život, pošto se mi borimo za opstanak u Premier Ligi. Međutim, zadnja utakmica protiv Čelika je nagovijestila bolje dane za naš klub i dobru igru. I pobijedili smo napokon nakon dugo vremena. Srećni smo što smo ovdje, naravno očekujemo odluku koja će stupiti na snagu, da li nastavljamo ili ne. Tako da momci su spremni i da čekamo da shvatimo u puni trenažni proces. Šestruke mostarskih rođenih je govorio o šteti koju bi prouzrokovao eventualni prekid prvenstva. Jedan profesionalac neće odigrati 5 mjeseci utakmicu. Ja ne znam da li se uopšte to neko pita. Šta ćemo, mi onako smo imali u Evropi epizodne uloge, šta onda da tražimo u augustu, u septembru, kad bude tu pretkola, gdje nećemo imati jedne takmičarske utakmice. Dudić je postavio zanimljivo pitanje fudbalskim funkcionerima, imajući u vidu trenutnu situaciju. Znam, znači, iz pouzdanih informacija da već neki klubovi čak za ovu cijelu godinu nisu dali plate nekim igračima. I mi sad govorimo kao najbitnije zdravlje igrača. Kako je najbitnije, mi mu ne dajemo platu. Čekajući konačnu odluku, navijači su danas u Sarajevu i Mostaru jasno stavili do znanja da ih ne interesuje fudbal bez prisustva publike na stadionima. Blizu zgrade Fudbalskog saveza je postavljena parola, poruka za krovnu elitu, fudbal i navijači u rečenicu istu, dok je na Starom mostu pisalo, fudbal se igra zbog navijača, a ne zbog TV prava i ulagača. Muslimani u Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu večeras obilježavaju 27. noć Ramazana Lejletul Kadr, noć vrijedniju od 1000 mjeseci. Centralna svečanost Islamske zajednice u BiH povodom Mubarek noći bit će održana večeras u Gazi Husre Begovoj džamiji u Sarajevu sa početkom u 21:30. Iako su neke mjere ublažene prilikom dolaska i boravka u džamijskim prostorima, obavezno je nošenje maske, pridržavanje mjera fizičke distance te dezinfekcija prilikom ulaska. Dnevnik je završen. Ugodan ostatak dana.